بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. ثم أما بعد، uzvišenom gospodaru Allahu dželešanuhu se zahvaljujemo na svemu onome što nam je kao gospodar iz svoje milosti prema svojim robovima podario. Posebno mu se uvijek i na svakom mjestu zahvaljujemo što nas je učinio pripadnicima čiste vjere din Islama. Neka je salavat i selam na našeg časnog pejgambera Muhammeda alejhi selam, koji nam je svojim primjerom i načinom života pokazao i ostavio amanet kako insan treba da živi na dunjalu. Neka je salavat na njega, na njegovu porodicu koji su ga slijedili u stopu, također na ashabe i na sve one koji budu slijedili Božije poslanika alejhi selam, pokazivali ljubav i trud da u svom životu primijene sve ono što je od sunneta Božijeg poslanika alejhi selam. I na sve one koji budu imali trun imana, vjere u Allaha dželešanuhu do kijametskog, odnosno sudnjeg dana. Marsu selam neka je na naše drage i čestite šehide, vama draga braćo, draga omladino, cijenjeni i poštovani džematu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum salam. Allahu dželešanuhu hvala u ovom mubarek danu, lijepoj džumi, lijepom petku, što nas je iskupio u ovolikom broju. Dani idu, mjeseci idu još brže, a mjesečini i godine idu najbrže. Nekih mjesec dana otprilike nam je ostalo do najodabranijeg gosta mjeseca Ramazana, našeg gosta. Iz godine u godinu, po uobičaju, muslimani, ummet Božijeg poslanika alejhi selam, imaju priliku da ugoste najodabranijeg Allahovu dželešanu gosta mjeseca Ramazana. Ali, nažalost, većina tog ummeta Božijeg poslanika, ali i selam, misli da je dovoljno biti musliman i s time što će samo ugostiti jednom godišnji musafir i hodati uzdignute glave po dunjalku i kazati ja sam musliman. E, grdno se varam. Vjerujem da imamo priliku pitati tog našeg gosta mjeseca Ramazana da li bi ponovo da bude naš gost. A imala je priliku posmatrati ummet nas u toku godine dana, kada je on odsutan od nas, poželio bi da nas i ne posjeti. Draga braćo, draga omladino, sa Allahom dželešanuhu se ummet igra, sa propisima naše vjere, din Islama se ummet igra. I klanio bi, i ne bi. I postio bi, i svjesno činio sve ono što znam, da mi Allah dželešanuhu strogo zabranio. I onda se čudimo velikim katastrofama, čudimo se Palestini, čudimo se našoj nepravdi u kojoj živimo, a zasigurno Allah dželešanuhu će prije pomoći, zapamtite, pravedna vladara, pravedna čovjeka koji nije musliman, nego nepravednog vladara koji za sebe kaže da je musliman. E, to je dragi Bog. E, to je ta trgovina s kojom se danas muslimani igraju. Trgovina sa vjerom i svemu onome što vjera od nas traži. Biti čuvar
dva harema iza sebe kazati, s ponosom to čuvaju, Mešhidul harem, jedan i džamiju Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selam, a slati će fine braći u Palestinu. I to pravedan vladar, to pravi čuvar dvaju harema. Biti na namazu, a svjesno biti dušman u svome bratu u vjeri, s kojim si ili sada ili sutra, ili ćeš sutra stati rame do ramena u tom istom namazu, a poslije namaza mu zabiti nož u leđa, to je islam, to muslima. I mnoge kontradiktornosti koje umet danas radi i čini. Bliži nam se Ramazan, evo smo u mjesecu Šabanu, za koje Božji poslanik alejhi selam je imao običaj kazati da ga muslimani ili ummet često puta zapostavi, da zanemare blagodati mjeseca Šabana. U utorak smo imali Mubarak noć, Lejle i Mirađ, ili Isra i Mirađ. Pa ću se samo kratko osvrnuti na ovu noć i ostatak ćemo kazati o mjesecu Šabanu. Da ne detaljišemo, ono što je interesantno, naučili smo tu lekciju o Lejle i Mirađu, da je Božji poslanik putovao u jednoj noći iz Mešhidul Harema, iz Mekke, do Mešhidul Aksa u Palestini, da je tu predvodio, imao čast Allahovom Dželešanu volju, da predvodi namaz po prvi puta i jedini puta, da se Božji poslanici 124.000 Božjih poslanika skupio na jedno mjesto i da im Božji poslanik predvodi namaz. Nakon tog namaza Džibril mu donosi dvije posude, u jednoj bi mlijeko, a u drugoj vino, što bi mi kazali alkohol, jer u to vrijeme još nije bio je drugačiji šerijat, mogla se i popiti i klanjati istovremeno, i Božji poslanik izabra mlijeko, a Džibril mu kaza da je izabrao ono što je prirodno, što je čisto, a zatim odatle dalje sa burakom nastavi mirač. Ovo je bio Isra iz Mekke do Palestine, a onda je nastao mirač. Uzdignuće u goste Allahu Dželešanomu, što nikome nikada od ovih 124 poslanika kojima je predvodio namaz nije uspio i nije dozvoljeno, samo Božijem poslaniku alejhi selam, da ide da direkt uspostavi Allah Dželešanomu komunikaciju i dijalog između gospodara i Muhammeda alejhi selam. Oko ovog putovanja, samo da se vratimo na ovo mlijeko i vino koje je Džibril ponudio Božijem poslaniku, ali i selam, pa mi napade ta situacija i zamislim današnji ummet, zamislim evo danas nas, da imamo tu priliku, evo na džumi, da nam se ponudi, recimo, piva. Možda bi i rukama, ja bi jednom rukom uzim, jer obje ruke iskoristili i noge, da ih što više zagrabio. Šta je prethodilo mirađu, ono što je jako bitno u ovom aspektu,
Naučili smo bala tu lekciju, umet je savladao i ponavljamo se kao papagaj oko mirađa i nikako ponovo da tu lekciju umet savlada po pitanju namaza. I Allah zna najbolje do sudnjeg dana hoće li umet to i savladati. Ono što je interesantno, da šta se je dešavalo prije samog mirađa. To je ono što bi danas trebali da napomenemo i da se podsjetimo, a to je da je nije zapamćeno da je koga Allah Dželešanuhu stavljao na kušnju od Adama do sudnjeg dana, kao što je stavljao Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selam na kušnju. Ono što mi zovemo iskušenje svakodnevno. Zamislite situaciju, ne daju mu u njegovoj rodnoj Meki da se moli Allah Dželešanuhu. Dok se moli, stavljaju mu drog životinja na njegova leđa dok je na sežni, to nikada historija nije zapamtila. Do te mjeri, pa pred sami mirač, njegova desna i lijeva ruka, sve, njegova uzdanica, supruga, Allah Dželešanuhu mu je uzima njezinu dušu, godina tuge za Božijeg poslanika, ali i selam. I selio, tražio utočište u Taifu, nedaleko od Mekke, pa šta mu radiše? Nikada historija nije zabilježila ni jednog, da je na sličan način nekog vladara, predsjednika, mjesne zajednice predsjednika, kada je došao u Taif, šta su mu radili? Nagovorili su djecu da uzmu čuke i napucikaju cuke na Božijeg poslanika, da uzmu kamenje i da ga ta djeca proganjaju i gađaju kamenje. I sve to Božiji poslanik ima kao iskušenje. Hoće mu se prsa rastrgnuti od tuge što ljudi, što njegove mekelije, što njegov umet neće da posluša, da povjeruje u Allaha Dželešanuhu i da njega povjeruje kao, da je kao istinu, da je Božji poslanik, a prije toga da je njegov rob. Boli ga to. Konstantno ga proganjaju, konstantno ga svrstavaju u laž, u lažnice, čarobnjaka i tako dalje. Nema šta, kakve sve apetite mu nisu u tim danima pred sami mirač etiketirali. I šta mu Allah Dželešanuhu daje? Samo jednom dovu da se obratio gospodaru Allahu Dželešanuhu i kazao za stanovnike Mekke i za sve one koji su ga proganjali, a između ostalog to se je potvrdilo i u mjestu Taif, kada mu je Džibril došao i kazao: o Muhammede, samo kaži da, i da Taif bude sravnat i stanovnici Taifa i zajedno sa brdim. A šta Božji poslanik kaže? Ne. On upućuje dovu i kaže Džibrilu: možda će se nekad u budućnosti neko od njih izroditi i prihvatiti Allaha Dželešanuhu i mene kao poslanika. I jeste tako. Šta bi mi učinili? Na što bi mi sve bili spremni u iskušenjima, šta nam ljudi sve danas rade, šta bi mi sve njima bili u stanju raditi? I šta mu Allah Dželešanuhu daje, što nikome i nikada nije zabilježeno od svih poslanika koje je Allah Dželešanuhu slao, da takvu počast ima da u jednoj noći otputuje Allahu Dželešanuhu na razgovor. I tada mu Allah Dželešanuhu daje kao nagradu za sve ono što je pretrpio, da u njegovim prsima nastane potpuni mir. Draga braćo, nas trnu bode pa se nasekiramo. Hvala Allahu Dželešanuhu, imamo djecu.
Imamo evo život, raskošan život. Alhamdulillah, pa je tako. Da li smo zadovoljni sa svojim životom, odnosno da li promatramo svoj život kroz Allahovo dželešanovo zadovoljstvo? Neka to promišljanje bude u vašim mislima do sljedeće džume. Mjesec Šaban je odabran od Allahovo dželešanovo mjesec. Donosi nam mnoge blagodati, mnoge koristi, mnoge prilike da postignemo Allahu dželešanuhu nagradu i mnoge nagrade u ovom mjesecu. Između ostalog, post bi trebao u mjesecu Šabanu biti kao trening da što lakše startamo i ispostimo u mjesecu Ramazanu. Mnogi od nas, draga braćo, kako rekao, uživamo u životu. Imaju lijep odnos sa mnogim Allahovim dželešanovim stvorenjima. Imamo između sebe lijep odnos. Ujedno, mnogi od nas su veoma uspješni u svom životu, karijeri, imaju lijepu karijeru. Lijepe položaje mnogi od nas imaju. Ali da li to isto možemo reći i za sebe kazati da je naša veza, da je naš položaj, da je naša konekcija, naša pažnja, ljubav i tako dalje na istom levelu kada je u pitanju stvoritelj Allah dželešanuhu? Gdje je tu karijera? Koliko tu ulažemo truda da tu postignemo ciljeve, da tu postignemo velik i značajan položaj? Da li provodimo vrijeme u robovanju Allahu dželešanuhu ili ispunjavanju njegovih naredbi koje svakodnevno čujemo kroz Kur'an, Jezimušan i sunnet Božijeg poslanika? Koliko vremena provodimo sa prijateljima, te na poslu, te u komšiluku, te inače u životu, ili na bilo kojem drugom mjestu? Ovo nam je prilika da u mjesecu Šabanu pojačamo svoj ibadet, pojačamo razmišljanje o stvoritelju Allahu dželešanuhu, zato pokušajmo iskoristiti onoliko koliko je po mogućnosti da se posvetimo ovome. Najbolji nam je primjer i sam Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u svemu, pa između ostalog i u ovome mjesecu i u ovome što danas govorimo. Često su ga viđali u posebnim situacijama i prilikama, kao što su ga imali priliku vidjeti u posebnom ibadetu i stanju u mjesecu Šabanu, pa kada su ga pitali što Božji poslaniče toliko, ne znamo ni kada postiš, ni kada mrsiš. Šta im Božji poslanik kaza? Mjesec između Ređepa i Šabana, i mjesec između Ređepa i Ramazana je mjesec kojeg ljudi često zaboravljaju, a to je mjesec u kojem se naša djela, kaže Božji poslanik, prezentuju Allahu dželešanu. Gospodaru svjetova, a ja volim da se moja djela prezentuju i uzdižu dok sam ja u postu. Naša pokornost i naša poslušnost Allahu dželešanuhu je veza koja se može prekinuti. To je veza između stvorenja i stvoritelja. Moramo shvatiti da Islam ne vodi brigu samo o mentalnom i fizičkom unapređenju i razvoju, nego nam Islam vodi brigu i o našem duhovnom stanju u kojem se nalazimo. A ovo sve možemo postići obožavanjem Allaha dželešanuhu i nikoga drugog.
Kaže se u Kur'anu jezimu šanu, one koji vjeruju za nas, nama Allah kaže, ovi koji vjerujete, za one koji vjeruju, kaže Allah Dželešanu, i čija srca, kada se Allah Dželešanu spomene, šta rade ta srca? Smiruju. To je naravno, često mi ovaj ajet na pameti i sam se pronađem u njemu. Kako to srce treba da bude kada se ime Allah Dželešanu mu spomeni, da ja osjetim u svom srcu promjenu. Da li je to moguće? Evo, sada znam svoje stanje u prsima. Neko izgovori riječ Allah, da li se promijenilo išta u mome srcu? Mislim da nije, sad u ovom trenutku. Sve dok je tako, onda ovaj ajet trebamo konstantno kada kroz njega da razmišljamo o svome životu. Čija se srca kad se Allah Dželešanuhu, kad se njegovo ime spomene, smiruju. A srca se doista kad se Allah Dželešanuhu ponovno potvrđuje, one se doista smiruju, osjete promjenu kada se Allahu Dželešanuhu ime spomenu. Naše izvršavanje bilo kog djela zahtjeva od nas trud i žrtvovanje. Ovo je fascinantno za umet. Ubismo se ili umet, očekujemo da nam meleki rješavaju naše probleme na dunjalu. Neće. Nije im to zadaća, a mogu. Nije im to zadaća da rješavaju ono što mi kao vjernici, kao muslimani moramo izvršiti. Ne mogu oni za nas klanjati. Ne mogu oni za nas postiti. I mnoge stvari i na dunjalku izvršavati. Pogotovo u današnjem vaktu, kada analiziramo i postavimo anketu o razlozima nas, današnjeg čovjeka, zbog čega to se ne možemo da postignemo Allahovu Dželešanuhu zadovoljstvo, uvijek smo zauzeti. Nečemu jesmo, i bitnom i nebitnom. Uvijek u potražnji za nečim. Prokupirani smo dnevnim životnim obavezama, zato se od nas traži i zahtjeva da budemo više mudriji nego što su to bile prijašnje generacije. Što nas ovaj život ne zavara i da nas ne odvrati od Allahovog Dželešanuhu zadovoljstva. Moramo naći vremena da se više trudimo da razmišljamo o Allahu Dželešanuhu, o Kur'anu, o poukama i porukama, o smrti, o sudnjem danu, stajanju na sudnjem danu, o prezentiranju nam naših dijela i dobrih i loših i našem završetku, ne daj Bože u džehennemu ili džennetu. Ovako promišljanje će nas držati u kontinuitetu o razmišljanju prema Allahu Dželešanuhu. Također, mjesec Šaban je prilika da povećamo našu vezu i povezano sa uzvišenim Allahom Dželešanuhu da povećamo i pojačamo istikfar za sve ono što smo uradili namjerno, svjesno ili nesvjesno ili nehotice, sa istikfarom to inšallah možemo izbrisati. Spominjanje Allaha i zikr, spominjanje kelima koje veličaju Allaha Dželešanuhu. U najmanju ruku to možemo, draga braćo, činiti dok smo na poslu. Neka nam jezik bude zauzet zikrullahu. 5 dnevnih namaza, da ne pričamo, prije spavanja i dok ustanemo, dok vozimo svoje udobno i lijepo šum auto, sjedimo u tom udobnom autu, neka nam jezik bude zauzet zikrullahom i razmišljanjem o prolaznosti ovoga svijeta i o vječnosti ahireta.
dženneta i džehennema. Da nas Allah Đelešanu pomogne da pronađemo zadovoljstvo Allaha Đelešanu još na dunjaluku i ako Bog da vam sa nama bude zadovoljan na ahiretu, na sudnjem danu nam se smiluje, oprosti sve naše pogreške i uvede nas u lijepi vječni džennet u društvu svih ovih poslanika koje danas spomenu smo na čelu sa Božim poslanikom, ali i selam svim dobrim ljudima i šehidima, svim insanima. Amin, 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 ja rabbal alamin.